Alcacer, Denis Suarez, opet prekršaj, penal. Opet prekršaj, bez potrebe, totalno beži igrač iz 16 metara, on ga faulira u 16 metara, to zaista nismo videli odavno. Da vidimo ko će dobiti priliku da šutira sa bele tačke. Zone. Zabavljaju se igrači na klupi. Mascherano cepa mrežu za 6-1 i za oduševljenje igrača Barse na klupi. Stvari u svojoj karijeri osvojio i uradio Javier Mascherano. Jedinu stvar koju nije uradio da postigne gol u dresu Barcelone. I evo, za igrača koji toliko dugo u Barceloni, a nastupa za Blaugrana od 2010-2011. Ovo je prvi gol koji je dao u ovom svetom dresu i zato ovolika radost, zato ovolike ovacije sa klubom.